proučavamo evanđelje po Mateju. I danas smo došli u Mateju 15. glava od 21. do 28. stiha. Dakle, Matej 15. glava od 21. stiha do 28. stiha, reč Gospodnja nam ovako kaže: I izišavši odande, Isus otide u krajeve Tirske i Sidonske. I gle, žena Hananejka iziđe iz onih krajeva i povika k njemu govoreći: Pomiluj me, Gospode, sine Davidov, moju kćer vrlo muči đavo. A on joj ne odgovori ni riječi. I pristupivši učenici njegovi moljaku ga govoreći: Otpusti je, kako viče za nama? A on odgovarajući reče: Ja sam poslan samo ka izgubljenim ovcama doma Izrailjeva. A ona, pristupivši, pokloni mu se govoreći: Gospode, pomozi mi. A on odgovarajući reče: Nije dobro uzeti od dece hljeb i baciti psima. A ona reče: Da, Gospode, ali i psi jedu od mrva što padaju s trpeza njihovih gospodara. Tada odgovori Isus i reče joj: O ženo, velika je vera tvoja, neka ti bude kako hoćeš. I ozdravi čin njezina od onoga časa. Toliko reči Gospodnjih. Ovde u ovom tekstu danas vidimo veru žene Hananejke. U celom ovom tekstu posebno se ističe riječ Gospoda Isusa na kraju, kada kaže: Velika je vera tvoja. O ženo, velika je vera tvoja. U grčkom jeziku za velika kaže se mega. I Gospod kaže ovoj ženi da ona ima mega veru, ogromnu veru. I nas interesuje danas ovde šta čini veru velikom. Šta čini veru ove žene velikom? Jer Biblija govori o maloj veri, Matej 6.30. Biblija govori o slaboj veri, Rimljanima 14.1. Biblija govori o čvrstoj, jakoj veri, Rimljanima 4.20. Veri koja ostaje, 1. Korinćanima 13.13. Biblija govori o slaboj veri, 1. Timotija 3.13. O bogatoj veri govori Biblija 2.5, Jakov. O poslušnoj veri, Rimljanima 16.26. O čistoj veri, Kološanima 2.5. O mrtvoj veri, Jakov 2.2.17. Dragocenoj veri, Petar kaže, 2. Petrova 1.1. I o delotvornoj veri, 1. Solunjanima 1.3. I tako dalje možemo ređati. A nas zanima sada iz ovoga teksta priroda velike vere. Ovaj današnji tekst nam otkriva divnu sliku spasonosne vere. Zadivljujuća je vera ove žene. Ona je imala veru koja ne prihvata odgovor ne. Njena vera, dakle, ne prihvata odgovor ne. Njena vera ne zna za poraz. I zato nema boljega primjera u Bibliji od ovoga. Šta znači spasonosna vera? To je vera koja prihvata celu istinu koja je u Hristu Isusu. Pogledajmo prvo težnju velike vere. Izišavši odande, Isus otide u krajeve Tirske i Sidonske. U svom kraju Galileje, Nazaretu, Gospod Isus ostaje nepriznat i neprihvaćen zajedno sa apostolima. I zato odlazi sada u mnogobožački svet. Zašto Gospod Isus odlazi u mnogobožački svet? On je napustio Galileju iz nekoliko razloga. Njegova služba, naravno, bila je dalekosežna. I počelo je stvarati veliko neprijateljstvo prema njemu u Izraelu. Počeli su pritisci na njega sa svih strana. Narod je hteo da od Hrista učini političkog cara. Hteli su
jer to je bio praznik Pasve, kad je bilo mnogo naroda, da ga prisile, da ga objave za cara Izraela i da on sruši rimsko carstvo i oslobodi svoj jevrejski narod od njihovog robovanja. Gledali su dakle na Hrista, na njega su gledali samo politički. Takođe, oni su želeli da imaju besplatnu hranu, jer ih je nahranio obilato, i sve drugo što su primali od njega kao isceljenja, da im to Isus daruje. Isus je takođe imao politički pritisak od Iroda. Irod je ubio Jovana Krstitelja i sada je želeo da ubije i Gospoda Isusa. Da se Isus izložio Irodu, ovaj bi ga sigurno ubio. Takođe je vršen veliki pritisak na Isusa od strane književnika i farizeja, to smo videli prošli put, jer oni su stalno vrebali Hrista da ga ulove u zamku za reč i da ga ubiju, piše u Jovanu 5:18. U prethodnom dijalogu sa njima on je demaskirao lažni karakter njihove tradicije, koja je bila u potpunoj suprotnosti sa Biblijom i sa Hristovim učenjem. On je demaskirao to učenje i njihove namere, porazio ih je i sada su oni još imali veću želju da ga eliminišu. I povrh svih ovih pritisaka, narod ga je napustio kada ih je Gospod Isus nahranio. Vi znate kad ih je nahranio i kad je Gospod njima rekao da ako oni ne jedu njegovo tijelo i ne piju njegovu krv, ako ne prihvate, drugim rečima, njega celoga verom i od njega se jedino hrane duhovno, oni će svi izginuti. I to je za njih bila tvrda beseda. Nisu mogli to da prihvate, nisu hteli to da prihvate i svi su otišli unazad, piše u Jovanu 6:54. Oni koji su u početku bili atraktirani prema njemu, sada se okreću protiv njega. Njima se činilo da je on potpuno protiv, odnosno da je on, njegova nauka, potpuno antijudaistička nauka. U stvari, on je bio protiv iskvarenog judaizma, jer su oni iskvarili pravu veru. I sve su ovo razlozi zbog čega sada Gospod Isus za neko vreme napušta Galileju. Ali se postavlja drugo pitanje, a razlozi zbog čega Isus odlazi sada u Tir i Sidon. Gospod je trebao da putuje iz Galileje do krajeva Tira i Sidona puna dva dana. To je na severozapadnu granicu Galileje, u krajeve feničanskih gradova Tira i Sidona. U ovom kraju Isus je bio van pravnog dohvata književnika i farizeja i judaističke vlasti. Stih 21. kaže: i izišavši odande, Isus otide u krajeve Tirske i Sidonske. Danas su to krajevi južnog Libanona i Sirije. To su Tirski i Sidonski krajevi. Putovanje do ovoga mesta je bilo oko 90 kilometara. Put je vodio preko hrapavih, grubih planina i putova. To je bila istovremeno i nagla promena klime iz toplih u hladnije predele. Gospod je jednostavno, bukvalno otišao u Finikiju, koja je bila neznabožački kraj. Fenikija je od vremena Pompeja 64. godine prije Hrista pripadala rimskoj provinciji Siriji i nazvana je zbog toga Sirofenikija. Za razliku što postoje i afrička Libeofenikija. Feničani se nazivaju i Hananejcima, jer su oni potomci Hanana, unuka Nojevog, koji je živo u Starom Zavetu. Gospod je napustio Palestinu za kratko vreme i nekim tumačima nije jasno kako je Isus mogao da ode u ovaj kraj kad je posle ovoga rekao: ja sam poslan samo ka izgubljenim ovcama doma Izraeljeva. Kad je Gospod otišao u ovaj kraj, nije prvenstveno otišao da bi proširio svoju misiju, da služi tome narodu. Niti je kazao: dosta mi je Jevreja, dižem ruke od njih, nema više ništa s njima. Nije on to rekao. Nije se on umorio
iako su ga progonili, iako su ga odbacili, nisu shvatili njegovu ljubav. Nije on još njih napustio. U stihu 24 on jasno kaže da je njegova služba za njih. U Marku 7:24 piše: i ustavši odande, otide na krajeve Tirske i Sidonske, i uševši u kuću, šćatijaše da niko ne čuje za njega i ne može se sakriti. Ovaj stih nam vrlo jasno govori da je Gospod otišao u mnogo božački kraj Tir i Sidon da bi našao tamo malo tihoga mesta gde bi mogao da se odmori sa učenicima, jer smo videli da je on to pokušao u istočnom delu Galilejskog mora kod ti Vicaide i nije uspio ni tamo, ni u Kapernaumu, i sada ide severno da bi mogao naći malo odmor da se odmori. Naravno da Gospod je znao da će tamo doći neko kome će on da služi. I kako može, kaže tekst ovde, i ne mogaše se sakriti. Kako može da se sakrije sunce pravde kad se pojavi na horizontu? Kako može da se sakrije najmirišljaviji miris univerzuma, Gospod Isus Hristos? Kako može da se sakrije? To je nemoguće. Kažu Marku 7:25, jer čuvši za njeg žena. Ljudi u Fenikiji su čuli u vezi Hristove službe još i pre. U Mateju 4:24 piše: i otide glas o njemu po svoj Siriji, i privedoše mu sve bolesne. U Marku 3:8 piše: iz Jerusalema, iz Idumeje, iz preko Jordana, i od Tira i Sidona, mnoštvo veliko čuvši šta on čini, dođe k njemu. Dakle, Sirofeničani nisu prvi put čuli za Gospoda Isusa. I zato je ova žena čula za njega još od ranije. Srca ovih ljudi su bila prijemčiva za istinu, jer nisu bili okovani legalizmom i tradicijom kao što su bili judaisti. Oni su bili mnogo manje intelektualno i religiozno ponosni od judaista. Gospod u Mateju 11:20 žestoko ukorio gradove Galileje, jer je najviše učinio svojih čuda, a nisu se pokajali. I onda u stiku 21 daje kao primer, pa kaže: teško tebi, Horazine, teško tebi, Vicaido, jer da su u Tiru i Sidonu bila čudesa koja su bila u vama, odavno bi se u vreću i pepelu pokajali. Što nam svedoči da u Tiru i Sidonu nisu čudesa bila učinjena kao što su učinjena u Galileji i Judeji, i da su oni imali šanse kao što su Jevreji imali, oni bi se odavno u pepelu i vreću pokajali i izverovali. Dakle, ovi Sirofeničani su bili mnogo više otvoreni za evanđelje nego ovi u Galileji. I verujem da kada su došli prvi put kod Gospoda Isusa Hrista sa mnogim bolesnicima, da su se mnogi od njih pokajali i primili Hrista kao svoga spasitelja i kao svoga Gospoda. Oni zaista, kako je to divno, braći i sestre, kada sretnete osobe koje je Bog spremio, koje je spremno, bez mnogo rasprave, prihvataju Hrista kao svoga spasa i kao svoga Gospoda. To je najdivnije iskustvo koje čovjek može da doživi. Za mene nema veće sreće nego kada vidim i sretnem osobu koja je otvorena za evanđelje, koja je rado prihvata bez mnogo rasprave. To je upravo vidimo danas ovde kod ove žene Sirofiničanke. Iako Gospod nije ovamo došao da proširuje svoju službu među neznabošcima, ovom prilikom on je imao otvoreno srce za one koji su imali za njega otvorena srca. Iako nije otišao tamo da služi, on je znao da će ga tamo sačekati žena Sirofiničanka, jer je on sveznajući Gospod. Gospod je napustio za neko vreme tradicionaliste i našao je pravu veru kod ove žene. Napustio je ohole i našao je jednu poniznu ženu. Gospod Isus je uvek otvoren i spreman osobama koji traže Boga sa otvorenim srcem. Nedugo pre ovoga je rekao: i koji dolazi k meni, neću ga isterati napolje, u Jovanu 6:37. Također je kazao svojim učenicima: hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. To je rekao u Mateju 11:28. On nikada nije mnogobošcima okrenuo leđa.
Vi znate, rimski kapetan čijeg je slugu Gospod Isus iscelio, kako je Gospod Isus rado otišao da to učini. A on je bio neznabožac, pišu Mateju 8:5-6. Prva žena koja je primila Hrista kao svog spasitelja bila je gora od neznabožaca. A vi znate koja je to žena bila? U Jovanu 4. glava, to je bila žena Samarijanka koja je imala 5 muževa i 6. joj nije bio muž. Ona je, Samarijani su mešavina neznabožaca i Jevreja. To je neki novi hibrid društva. I ona je prezrena bila i od jednih i od drugih. Najprezrenija žena. Isus je njoj pokazao put spasenja i spasio je i činio je od nje svoju pravu sluškinju i misionarku. Dakle, Gospod tako divno radi. Tako vidimo ovde da Gospod dolazi da pokaže prve znake milosti prema neznaborcima. Jer on ima u plan da spasi neznaborce. On je došao prvo Jevrejima. Ali ovde pokazuje prve konačne namere prema neznaborcima. Da želi da spasi ceo svet. I ne samo da Gospod Isus uči da nema više razlike između čiste i nečiste hrane, nego uči da nema razlike između čistih i nečistih. U stvari ne postoji tako nešto kao čisti i nečisti narodi. Jer Jevreji su smatrali sve druge da su nečisti, da su oni čisti. Gospod to razbija i odlazi upravo u mnogobožački kraj i spasava jednu ženu. Pogledamo sada ženu ove, veru ove žene Sirofiničanke. I gle, pazite, ova riječ gle je znak uzvika, znak stop, upozorenja, čuda. Gle, žena Hananejka, iziđi iz onih krajeva. Ova žena Hananejka, ona ne paše u kalup koga su Jevreji stvorili. Jevreji su stvorili kalup da samo deca telesna Avramova mogu da uđu u carstvo Božje. Niko drugi. Zato kaže ovde tekst, i gle, žena Hananejka. Ne samo to. Ona je bila žena. Jevreji su smatrali žene za ništa, posebno judaisti. Da li vi znate da kada je Jevrej, pobožni Jevrej, ustao ujutro da se moli, on bi se ovako molio: hvala ti Gospode što nisam neznabožac i što nisam žena. Tako da oni nisu hteli da okrenu svoje lice prema ženi. Judaisti. Oni su prezirali ženu. I zato nam tekst kaže, i gle, žena Hananejka, još neznaboškinja. Žene su omalovažavane u Izraelu. Tako, ne samo da je bila, nije bila Jevrejka, bila je Hananejka, kaže nam tekst. Hananeji su bili prvobitni stanovnici Palestine prije nego su Jevreji naselili Palestinu. Bog je ovu zemlju dao Jevrejima. I Bog je kazao da je zemlja, odnosno narodi Hananeje, toliko su postali pokvareni, idolopoklonički, da će da budu rak rana čovečanstvu. I da njih treba do jednoga da se istrebe. To je Bog kazao u Starom Zavetu, 5. Mojsijeva 7.2 piše: i predaj Gospod Bog tebi i ti ih razbiješ, potri ih, ne hvataj s njima vere, niti se smiluj na njih. To je Bog rekao jevrejskom narodu. Dakle, oni su navršili svoju meru greha, prokleti, i kroz jevrejski narod su trebali biti potpuno uništeni. A ova je žena bila živa. Zašto? Ona je ostala živa radi neposlušnosti jevrejskog naroda. Jer oni nisu poslušali Gospoda da unište sve Hananeje. Tako je ova žena preživela i došla je ovde. Naravno, svako je nju smatrao da je ona bila van Božjega zaveta. Ako je iko bio van Božjeg zaveta, to su bili Hananeji. A Marko kaže u 7.26: a žena ta bijaše Grkinja rodom Sirofiničanka. Pazite, kada Jevrej piše za nekoga da je Grk, to ne znači bukvalno da je ona tamo od Aleksandra Makedonskoga, nego su Jevreji smatrali sve druge Grcima, pagance i neznabožce. Svi su za njih bili Grci.
I zato kaže Marko da je ona bila Grkinja, rodom Sirofiničanka. Sirofiničanka, kažem, je iz predela koji se danas zove Sirija i Libanon. Pogledajmo sada njen karakter. Ova žena je bila također pod veliki uticaj sirofiničanske filozofije, koja je učila sljedeće: uživaj život do maksimuma i ne ograničavaj sebe u nikakvom telesnom uživanju do kraja. Slično, jel da, slično je današnjoj filozofiji sveta. Ili kako kaže jedna naša pesma iz našega podneblja, uzmi sve što ti život pruža, danas i cvet, sutra uvela ruža. Pa grabi što prije, što više, ne ustručavaj se. To je upravo bila filozofija Sirofiničana. Ova žena je dakle sve probala, ali je bila nesretna. Ona je čula mnogo toga što je Gospod Isus učinio i znala je ko je i verovala ko je on. I došla je k njemu u pokajanju. Bila je, rekao sam, van zaveta Božjega naroda, bez obećanja, prva od grešnica, i nije bila dostojna da bilo što traži od Gospoda Isusa. I ona nam je savršeni primjer grešnika koji dolazi Kristu bez privilegija i nekih zasluga i prihvata Krista golom verom. Ona je bila potpuno nezadovoljna u svoje idole. Znate da su paganci imali mnogo bogova, mnogo idola, ali ovi idoli nisu mogli da reše probleme ove žene Sirofiničanke i da susretnu njene potrebe. Zato je ona došla kod Gospoda Isusa, verujući u svom srcu da jedino on može njoj pomoći. I Gospod njoj na kraju kaže: velika je vera tvoja, neka ti bude kako hoćeš. Zašto je njena vera velika? Kao prvo, njena vera je smatrana velikom zato što se ona nije imala više na nikoga i na ništa drugo osloniti, samo na Gospoda Isusa Hrista. Bila je paganka, bez zakona, bez obećanja, bez Božje riječi, i čak je živjela, nije živjela u kraju gdje su bila velika čuda. I kada se vidi kolika je ona grešnica i koliko je malo informacija o spasenju i Hristu ona imala, njena vera je zaista velika. Vi znate da Gospod Isus često puta ukorava svoje učenike i kaže: o, malo verni. Zašto su oni bili malo verni? To je u svetlu onih informacija koje su oni imali kao Jevreji, a imali su jako puno, Stari zavet, imali su Novi zavet, odnosno Hrista koji je došao i učio ih, proveli su sa njime 3 godine i opet on njima kaže: o, malo verni. A ova žena nije imala mnogo informacija, vrlo malo informacija o Gospodu Isusu Hristu, i u svetlu tih informacija ona veruje svim srcem samo Gospoda, i zato Isus kaže: velika je vera tvoja. Što znači da oni koji su mnogo čuli, koji su mnogo videli, trebaju imati veću veru. Šta ćemo mi da kažemo danas, braći i sestre? Mi koji imamo 2000 godina istorije Hristove crkve iza leđa, koji imamo toliko Biblija, toliko ogromnu masu literature širom sveta, tolike crkve po širom sveta, i opet među nama se nađe toliko slabih vernika, kao da nema informacija. Ima informacija i nažalost ne žive u svetlu tih informacija. A ona je upravo prihvatila sve i verovala, i Gospod kaže: velika je vera tvoja. To su zaista ključne riječi u ovom celom odlomku. A koji su to sastojci velike vere? Ja želim da iz ovoga teksta iznesem 5 sastojaka velike vere. Koji su to sastojci velike vere? Prvo, prava vera veruje pravoj osobi. Ova žena je imala veru u pravu osobu, a u ovom tekstu prava osoba jeste Gospod Isus Hristos.
Nama tekst kaže i povika k njemu govoreći. Njena boginja kojoj se ona klanjala kao Sirofiničanka bila je Astarota. To je paganski idol. Imala je još mnogo drugih idola. Ti idoli jesu obmana. Tako sada po prvi put njena vera ima pravi sadržaj i predmet. I ovo je prva i najglavnija karakteristika velike vere. Da imate pravi sadržaj, pravi predmet vere. Ljudi danas veruju u svašta. Neki veruju u horoskop, neki veruju u crnu kafu, neki veruju, boje se od crne mačke, neki kažu ima neka velika sila. Ovo sve, braći i sestre, jeste prava glupost. To je verovanje u ništa. To je čisti nihilizam. Neki ljudi kažu vera je skok u mrak. Skočiš u mrak, pa možda padneš negde, možda i staneš na neki kamen. Znate šta znači skok u mrak? Kada odeš, avionom se voziš i kažeš dozvolite mi da izađem, hoću da skočim u mrak. I vi skačete u mrak bez padobrana. To je skok u mrak. Bez padobrana. Vi nemate predmet. To je najveća glupost skakati iz aviona bez padobrana. Ako skačemo iz aviona, trebamo sa padobranom. Zamisli, skočiš kroz vrata bez padobrana i kažeš, ja verujem! Naravno da ćeš da se razbiješ. Jer skakanje bez padobrana, to je glupost. U ovom slučaju kod nas, naš padobran je Gospod Isus. Moramo imati pravi sadržaj vere. Nije dakle, braćo i sestre, sve jedno što mi verujemo. Ima ljudi koji kažu, ja verujem u svece. Ja verujem u Muhameda. Ja verujem u ovo, u ono. To je sve iluzija. To je obmana. To je prevara. Prava vera mora imati pravi sadržaj. Ljudi kažu, ja verujem u muziku. Ja verujem u ljubav. Ja verujem u veru. Ja verujem u čoveka. To su sve gluposti. To je pena. To su baloni. Vera mora imati pravi sadržaj. Ako u centru našeg verovanja nije Hristos Isus Boži Sin, ta vera ništa ne vredi. Ova žena je okrenula leđa idolima i okrenula se ka Gospodu Isusu Sinu Davidom. Predmet njene vere je bio ispravan i jedino ispravan. Sve drugo jeste iluzija. Odbacila je lažne bogove, jer oni nisu mogli da ju pomognu. I povika k njemu. Ja vas pitam, jesmo li svi povikali Hristu? Ja sam sreo jednom prilikom, sad je pokojni od naše snajke Dobrile i sestre, otac koji je bio bolestan u velikom duhovnom mraku, kad sam došao prvi put kod njegove kuće, stavio sam ruku na njega i zagrlio ga i kažem, kako si? Kaže, nikako. A zašto nikako? Ja sam strašno bolestan. Ja ne smem da se pojavim u društvu. Pa dobro, jesi li se molio Bogu? Sve sam bogove spomenuo. Išao sam i kod ođe, išao sam i kod vračara i molio sam se i imam kod kuće ikonostas. Kad sam otišao da ga vidim, sav je bio pobeleo koliko ga izljubio. I onda ga pitam, a jesi li se nekada direktno pomolio Bogu kroz Hrista Isusa spasa? Tada su mu se oči otvorile. Kaže, niko do sada nije stavio ruku na mene da me tako pita. On je doživio na novorođenje. Bio je najbolji brat u našoj crkvi. Do kraja svoga života bio je veren. Dakle, vera mora imati pravi predmet. Mi ne možemo drugačije da pristupamo Bogu osim kroz Krista raspetoga i vaskrsloga. Povika k njemu. Ona je verovala u idole. Ali kad je došla nevolja u njenom životu, ona je vapila sigurno ka Astaroti i drugim idolima, pomagajte, ali nije bilo pomoći. Mrtvi bogovi ne mogu da pomogu.
I sada kad je vidjela da ništa niko ne može više da pomogne, jer je njena čerka bila demonizirana, u grčkom jeziku jeste mala čerkica. Nije bila to velika devojka, bila to mala devojčica koja... Moju čer vrlo muči đavo. Ona je pokušala pomoć od svih, ali pomoć je nije bila i tako je ostavila sav stari život i došla je na pravo mesto kod Gospoda. Pavle piše za Solunjane. U Solunu kad je došla da propoveda, kasnije piše poslanice prva Solunjama 1.9, kako se obratiste Bogu od idola? To je spasenje, kad čovjek napusti idoli i prigrli živoga Boga. Imati veru u pravi predmet jeste znak istinskog pokajanja. Petar je kazao, jer nema drugog imena danog ljudima pod nebom kojim bi se mi mogli spasti, osim imena Isusa Hrista. Ja sam se kroz ovaj stih obratio. Nema drugog imena pod nebom kojim bi se mi mogli spasiti, osim imena Isusa Hrista. Još kaže, u Delima 3.16, i za veru imena njegovoga, ovoga koga vidite i poznajete, koga je Petar podigao i on hrom je ustao, zdravio, utvrdi ime njegovo i vera koja kroz njega dade mu cijelo zdravlje. Dakle, Gospod Isus je onaj koji isceljuje, Gospod Isus je onaj koji spasava, nema drugoga. Ljudi odlaze u pakao svakodnevno samo zato što imaju pogrešan predmet vere. A ova se žena obratila Kristu i ostavila je paganizam. Drugi sastojak prave vere jeste da prava vera jeste pokajnička vera. Ona kaže, pomiluj me, Gospode. Pokajanje znači odvojiti se od greha Gospodu i biti pred Bogom u duhu pokajanja. Osoba koja se kaje ne traži zasluge, jer ih nema. Ona dolazi onakva kakva jeste, bez ikakvih zasluga. To je shvatila ova žena. Ona ima osjećaj nedostojnosti. Ona ništa ne zahteva, već traži samo milost. Milost traže samo one osobe koje znaju da zaslužuju sud i pakao i da su grešnici. Samo grešnici traže spasitelja. Pravi odnos čovjeka prema Bogu jeste da traži milost. David se molio kao veran čovjek kad je se griješio u psalmu 51.1, kaže, smiluj se na mene Bože po milosti svojoj, po velikoj dobroti svojoj, očisti bezakonje moje. Ova žena je sušta suprotnost od književnika i farizeja. Ona traži od Gospoda ono što ne zaslužuje, milost. Milost. Pokajanje, braći i sestre, jeste deo spasonosne vere. Ovo je neodvojivi sastojak vere. Vera i pokajanje jesu dvije sestre bliznakinje ili sijamski blizanci koji se nikad ne smiju odvojiti do kraja života. To su kao dve ručke na jednom plugu. Pokajanje jeste slomljeno srce radi greha i od greha. To je promjena misli. To je žaljenje zbog prošlosti greha i želja da više tako ne bude u budućnosti. Kada govorimo o pokajanju, to nije dodatak veri, nego je sastojak vere. Jer bez vere nije moguće ugoditi Bogu. I treći sastojak prave spasonosne vere jeste da vera prava jeste puna poštovanja. Strahopoštovanja. Ona kaže, Gospode, sine Davidov. Ona oslovljava Hrista sa Gospode, jer priznaje da je on suvereni gospodar univerzuma. To ona priznaje sa riječima Gospode. I kad kaže sine Davidov, ona priznaje da je on obećani Mesija i da je on car i spasitelj sveta. Ona veruje u gospodara svemogućega i pristupa kao gubavac u Mateju 8.2 kad kaže, dođe i klanjaše mu se govoreći, Gospode, ako hoćeš, možeš me očistiti. I ona zna da Hristos ima nadprirodnu moć. Kad je tražila milost za svoju ćerku, ona je verovala da Hristos ima moć nad svim mračnim demonskim silama. Ima moć Hristos i danas. Sine Davidov,
priznaje da je spasitelj, da je Mesija, da je car. Prava vera na ovakav način koristi Hristovo ime sa velikim strahopoštovanjem. Ja kada danas slušam među takozvanim hrišćanima kako koriste ime Božje, ime Hristovo, to nije ništa drugo nego profanisanje. Kada neko stalno kaže Isus, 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 na nekim službama samo imate Isus, Isus, gde je Gospod? Gde je Gospod? Gde je Otac nebeski? Bog. To je za mene bogohulstvo kada se bez strahopoštovanja koristi ime Hristovo. Iako ona nije mnogo znala šta znači Gospode, ona bukvalno pristupa kao da je jedna od zavetnog naroda, kao da je Jevrejka. Jer on nju niko nije učio, jer kada kaže Gospode, to je Jahve. To su samo Jevreji imali otkrivenje toga imena. Sine Davidov. To su samo Jevreji tako govorili. A ona zna da, ona je čula i ona nastupa upravo tako. Pomiluj me, Gospode, sine Davidov. Moju čer vrlo muči čavu. Još nešto. Iako je bila paganka, iako je bila velika grešnica, ona nije izgubila majčinski osjećaj. Ona ima brigu za svoju čerku. Ona želi da... Ona prihvata problem svoje čerke kao svoj lični problem. Ona kaže, pomiluj me, Gospode, jer moju čerku vrlo muči čavu. Ona zna, dolazi sa verom, da Isus ima moć nad mračnim silama. I ona priznaje sada samo jednoga koji to može da učini, Gospoda Isusa Hrista. To je treći sastojak vere sa strahopoštovanjem. Ona pristupa Gospodu. Četvrti sastojak vere jeste da je prava vera ustrajna vera. Postojana vera. I zato sam rekao u početku, ne prihvata kao odgovor, ne. Doći Hristu nije baš lako. Iako danas neki kažu doći Hristu je vrlo lako, zbog njega jeste vrlo lako. Ali ima mnogo prepreka koje je Sotona postavlja na putu da spreče ljude da dođu Hristu. Jedna od prepreka jeste sumnja. Neki ljudi sumnjaju, imaju problema sa sumnjama. Ali ovdje vidimo kao da je sam Gospod bio njoj prepreka. Pazite kako Gospod kaže kad je ona povikala, a on joj ne odgovori ni riječi. I mi se pitamo kad čujemo ovo, jer je ovo Isus? Jer je ovo onaj Isus koji prima grešnike? Zašto on čuti? Znate zašto? Zato što je Gospod do sada imao jako mnogo onih koji su dolazili kod njega plitko i površno. Koji su dolazili kod njega iz političkih razloga, ekonomskih razloga, fizičkih razloga, ali vrlo malo oni koji su dolazili iskreno verom da traže večno spasenje. I sada Gospod namjerno čuti. Ne da bi obeshrabrio ovu ženu, nego naprotiv da stvori kod nje, da se otkrije njena dubinska čežnja za onim što ona traži. On želi da testira veru ove žene i da je razvije do punog cveta. I zato je stavio prepreke da se otkrije njena ustrajnost i upornost i stvarnost njene vere. Nije Gospod indiferentan na vapanj ove žene. Naprotiv, Gospod je kazao u Matiju 7.14, kao što su uska vrata i tijesan put što vode u život, i malo ih je koji ga nalaze. Malo ih ima koji ga nalaze. Gospod odbija plitku i površnu veru. On je rekao na drugom mjestu u Evanđelju po Luci, navalite da uđete na tijesna vrata, jer će mnogi jednog dana hteti, neće moći. Navalite da uđete. Zato je on stavio barijere tako da ona, njena vera dođe, velika vera dođe do izražaja. Kako može velika vera doći do izražaja ako ta velika vera nema prepreke? I zato Gospod dozvoljava nama prepreke da se vidi realnost, stvarnost naše želje i težnje. I još jedna barijera, 23. vrsta. I pristupivši učenici njegovi moljaku ga govoreći, otpusti je kako viče za nama. Pazite, ovaj stih me fascinira. Ja,
ja vam iskreno kažem da ima mnogo vernika ili prijatelja koji dođu u crkvu pa kažu, znaš šta, ne sviđaju mi se onih vernici tamo u crkvu, sablažnjavaju me. Ja želim da vam kažem iskreno, i meni se mnogi vernici ne sviđaju, ali volim ih. Sviđati i voliti su dva pojma. I meni se ne sviđaju mnogi vernici. I mene sablažnjavaju neki vernici. I ovo su ženu sablažnjavali apostoli. Pusti je, Gospode, vidiš kako viče za nama, kao da viče za njima. Kao da oni njoj imaju nešto da daju. Otpusti je, reši sa ovog problema, neka ode, da nam ne smeta, da nam ne oduzima naše dragocene zajedničko vreme. Još posle ove prepreke, Gospod, posle ćutanja kaže, a on odgovarajući reče, ja sam poslan samo ka izgubljenim ovcama doma Izraeljeva. 24. vrsta. Kao da je kazao, izvini, ti nisi Jevrejka. Ti ne pripadaš našem taboru. Isto kao kada bi neko danas došao ovde i kaže, braći i sestri, ja želim da verujem Hrista, da se pokajem, da budem član ove crkve, a mi kažemo, izvini, ti nisi član ove crkve, ti ne možeš. To tako zvuči. Skoro tako. Međutim, ovo što je Gospod hteo da kaže jeste da njegov plan za Izrael još je na snazi, nije propao i neće propasti. On će se ponovo vratiti k njima da ih poziva na spasenje. Boži plan je bio prvo Izrael, pa onda preko Izraela ceo svet. To je bio Boži plan. U Marku 7.27 piše, a Isus reče joj, stani da se najprije deca nahrane, jer nije pravo uzeti hljeb od dece i baciti psima. Prvo, dakle, treba nahraniti Izrael. Kasnije će Gospod Isus da pošalje 12 apostola i da propovede evanđelje celome svetu. A pazite kako on odgovara na ove Hristove riječi, na ovaj Hristov plan. A ona kaže, a ona pristupivši pokloni mu se govoreći, Gospode, pomozi mi. Ona se nije uvredila. Ona se poklonila. Drugim rečima, ti si moj Gospoda, ja sam tvoje stvorenje. Mene si ti stvorio. Ja tebi pripadam. Ti si moj Gospod. Iako tvoj plan za Izrael prvo, ne želim da ga menjaš, ali ti si moj Gospod. I Gospod je prihvatio njeno poklonjenje. Ovo je divan stav srca, stav poklonjenja Gospodu i stav poniznosti velike. Nije se ona raspravljala sa Gospodom. Nije ona kazala, Gospode, pa šta su Jevreji bolji od nas? Mogle tako da kaže, nije tako rekla. Ona se jednostavno poklonila. Ona zna da je on jedini Gospod. U njoj nema ponosa, nema samopouzdanja i ovo mi se vidi njena prava vera. Zatim Gospod njoj kaže još jednu prepreku, a on odgovarajući reče, nije dobro uzeti od dece hljeb i baciti psima. Prepreka za preprekom. Sada Gospod koristi jezik Jevreja, jer su Jevreji zvali neznaborce psima. Iako Gospod tako ne misli, on je naziva psom. Pitamo se, da li je stvarno Gospod Isus želi da se važeno brati? Mi bismo kazali, Gospode, pa to nije u redu što ti radiš. Ali Gospod zna što zašto radi tako. I ovde Gospod ima na umu pse, ne one lutalice, one džukele koje idu po ulicama, nego Rimljani su imali male psiće. Kao što Svetlana, kako je Svetlana? Imala onoga kod kuće malo, kako se on zvao? Da. Takve psiće su oni imali po kućama, držali su unutra i onda kad dođe porodica da jede, onda oni psići dođu po stol dole i gledaju gore, a deca, vi znate deca kako su deca, kad vide pse to da ga gleda od ozda, on će odmah svojega da očopri, da mu baci da jede. Mislio na te pitome domaće kučiće koji su bili po kućama. I oni čekaju ispod stola da padne neka mrvica da bi se nahranili. Da je ovo nešto, ovako nešto, Gospod Isus kazao farizejima, znate kako bi se oni sablaznili? Oni bi se strašno sablaznili. Čitao sam za jednog sveštenika koji je govorio, ja sam veliki grešnik, ja sam gori od konja i magarca,
A nekomu kaže, pa ti to jesi. On je skočio svim silama da se brani, da on to nije. Međutim, ona se nije branila. Ona se nije branila. Gospod ovdje testira njenu upornost. Stavlja ograde do ograde. Ali ona je bila vrlo oštroumna i velike vere. I posljednja prepreka, ona koristi primjer gospodnji u svoju korist. Pazite njena oštroumnost, njene vere. O kako ona odgovara? Ona reče, da gospode, ali i psi jedu mrva što padaju s trpeza njihovih gospodara. Odmah je prihvatila primjer gospoda Isusa Hrista i koristi ovaj primjer i okreće ga u svoju korist. Gospod kaže, nije dobro uzeti hleb i dati psima. Da, gospode, ja sam pseto, ja to znam, u meni pseća krv viri, moja priroda, ništa nije bolje od pseće, ali ti si moj gospodar. Ti si moj gospodar. Ja sam malo pseto, ja ne tražim od tebe da ti uzmeš od tvoje djece da daš meni. Ne, tvoja djeca neće imati ništa protiv ako ti meni baciš neku mrvicu sa stola. Ti si bogat gospodar. Tvoji su stolovi izobilni. Za mene je dovoljno što tražim jedna mrvica. Kakva vera. Kakva vera u gospoda Isusa. Ona koristi primjer u svoj interes. Dok Isus hrani Jevreje, mrvice padaju neznaborcima. I uskoro ima da se rodi Hristova crkva na dan duhova, kada će stolovi neznabožački biti izobilja hrane. I živi dokaz toga jesmo mi ovoga jutro ove dom molitve. Bog nama otvorio široke stolove i poziva nas da hranimo naše duše. Izobilno nam daje. Kako velika, kako uporna vera. Njena vera, rekao sam, ne prima odgovor, ne za odgovor. Pokazuje se da je to prava. I onima koji traže gospoda cijelim srcem. Cijelim srcem traže istinu. Njima gospod se otkriva. A onima koji ne traže iskreno gospoda, oni se sablazne na prvu prepreku i udare natrag. To smo mi vidjeli. Međutim, ovdje vidimo spasonosnu veru. I gospod prihvata njenu veru. I kaže joj, tada odgovori Isus i reče joj, o ženo, velika je vera tvoja. Neka ti bude kako hoćeš. I ozdravi čin njena, njezina od onoga časa. Ja verujem da je ova žena ovog časa bila spašena. Da je ona ovog časa doživjela oproštenje greha. Kakva vera. Sve je izgledalo protiv nje. Njeno poreklo je bilo protiv nje. I ona kao žena i kao paganka i to je bilo protiv nje. Izgledalo da su učenici Hristovi bili protiv nje. Hristove reči su bili protiv nje. Na očigled, on prvi pogled tako izgledao. Sve prepreke su stvorile kod nje u stvari još veću želju da uporno traži što želi. A to gospod je i hteo. Pa kaže, o ženo, velika je vera tvoja. Neka ti bude kako hoćeš. Gospod pohvaljuje njenu veru. Jer je samo verom moguće ugoditi Bogu, kaže Biblija. Samo verom. A vera jeste prazna ruka koja traži od gospoda sve što joj treba. To je vera. I onda on njoj daje blanko ček. Kaže, neka ti bude kako hoćeš. Potpiši tu. Šta god hoćeš. Se misli sad da ti dođe gospod pa ti kaže, evo ti blanko ček, šta hoćeš? Potpiši, traži. Sve što je za njegovu slavu i za naše duhovno dobro, ako tražimo, Bog će da nam dadne. Ištite prvo carstvo Božeg i pravde njegove, sve drugo će vam se dodati, kaže gospod Isus. To je istina koju mnogi hrišćani ne veruju. Išti što hoćeš. Neka ti bude kako hoćeš. Da na kraju pitamo sebe, da li je naša vera okrenuta u pravom pravcu? Da li naša vera ima pravi sadržaj? Da li je sadržaj naše vere samo gospod Isus Hristos? Jer samo je on u stanju da ispuni naše potrebe. Ili se oslanjamo na sebe, ili se oslanjamo na druge ljude. Da li je naša vera pokajnička vera? Svaki put kada se obraćamo ka gospodu, trebamo da tražimo od njega samo jednu reč. Milost. Uvek, do kraja života,
samo milost, jer ništa ne zaslužujemo, nikad ništa ne zaslužujemo, samo milost Božju. Znajući da smo nedostojni, da li naša vera slavi Gospoda? Da li slavimo za njegove, da li ga slavimo za njegove osobine? Gospode, sine Davidov. Da li naša vera ustrajna ili umorimo se i odustajemo na prve prepreke? Da li je naša vera ponizna? Pristupamo li k njemu kao stvorenja prema svojemu tvorcu? Kako možemo da rastemo u veri? Videli smo, možemo preko prepreka da rastemo u veri. Vidimo primjer ove žene. Šta nama smeta na kraju pitanje da kažemo danas, ako neko to do danas nije učinio, da kaže: Gospodu, pomiluj me, sine Davidov. Ja imam problem, Gospode. Pomiluj me, smiluj se da mene, reši moj problem. Evo ti daje moje srce prazno, ispuni ga, Gospode. Reši moje probleme, prvo duhovne i onda druge. Gospode, smiluj se na mene, sine Davidov. I onda recimo šta hoćemo i on će kazati: neka ti bude kako hoćeš. Možda imamo u porodici nekoga koga đavo vrlo muči. Prihvatimo taj problem, uzmi ga kao svoj i donesimo ga Gospodu i kažemo: Gospode, pomiluj me, jer moju đavo muči. I donesimo to Gospodu. Gospod se neće oglušiti, on će nam pomoći. Mi imamo dakle velikog Gospoda, velikog spasitelja, veoma bogatog, spremnog da nam pomogne i da nas spasi. Neka mu je slava i hvala od sada i uvijek.